Praštajte sve te seni što vam kosti potresam. Praštajte što vam imena pominjem, jer ću ih samo po dobru pomenuti. Jer najsvetiji putir što se izli na oltar otadžbine Srbinove behu grudi vaše. Krv koju tada proliste i danas je blagodet Srbinu. Zaliste i kostima potrusiste svaku stopu zemlje, a iz krvi i kostiju vaših niče bujna koja nam oči k nebu podiže. Hvala vam i praštajte. A ja ću pričati o vama onako kako mi drugovi i sinovi vaši pripovedahu. Kitiću dela vaša kao što devojka kiti venac ivanjski. Slaviću vas kao što vas gusle slave. Pronosit ću dela vaša i junaštva vaša po svetu, kao što ih i danas pronose nemirni talasi valovite Drine. Neka vam se sveća ne ugasi, neka vam se imena pominju do istrage srpskoga kolena.